Ja sam Nino Dušak, downhill je moj posao i ljubav proteklih 20 godina. Ovakve modele bicikla vozio sam nekoliko i zbog toga sam odlučio napraviti jedan svoj. Odite pogledati kako to izgleda. Ideja je bila moj hobi, to je downhill pretvoriti u biznis. S njim se bavim već nekakvih 18-19 godina. Tu su mi pokreni nešto svoje izašli u susret, to jest dobio sam na natječaju sredstva s kojima sam uspio napraviti ovaj kalup. On služi za laminiranje s karbonskim vlaknima iz kojega budemo napravili prototip okvira. Ovaj proizvod je jedinstveni po tome što smo tehnologiju iz zrakoplovstva i brodogradnje integrirali u njega i zbog toga je postao jednostavniji za korištenje. Želja mi je da se moj bicikl koristi na utrkama Europskog i Svjetskog kupa.